Sistem socijalne zaštite u Tuzlanskom kantonu nastavio je funkcionisati i pružati usluge i u vrijeme pandemije koronavirusa. Na području našeg kantona povećan je broj socijalnih slučajeva koji su evidentirani u centrima za socijalni rad. Socijalni radnici obavljanje djelatnosti prilagodili su novonastalim okolnostima. U Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla socijalni radnici angažovani su i u COVID odjeljenjima, gdje rade sa pozitivnim pacijentima koji su hospitalizirani u ovoj ustanovi. Nakon izlaska iz COVID odjeljenja radilo se na stvaranju novih mogućnosti, odnosno ostvarivanju određenih resursa, kapaciteta u saradnji sa centrima za socijalni rad za ležeće pacijente koji su trenutno hospitalizirani, obzirom da se vrlo često radilo starijim pacijentima koji nisu u prethodnom periodu ostvarili određene prava iz oblasti socijalne zaštite, pa se u koordinaciji sa centrima za socijalni rad, centrima za mentalno zdravlje radilo na ostvarivanju datih prava, a sve je to propraćeno podrškom Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona. Iz Udruženja socijalnih radnika Tuzlanskog kantona ističu kako s obzirom na humanu djelatnost koju obavljaju, položaj socijalnih radnika nije na zadovoljavajućem nivou. Socijalni rad, dakle, je posao koji je raznolik zavisno od ustanove u kojoj se, dakle, obavlja djelatnost socijalnog rada, ali svima je, dakle, cilj isti da se zadovolje, dakle, najbolji interesi, dakle, korisnika i, dakle, njihove potrebe, dakle, pružanje usluga, dakle, profesionalne stručne pomoći licima u stanju socijalne potrebe. Tako da je u vanrednim okolnostima socijalni radnici, dakle, su nastavili, dakle, da obavljaju, dakle, socijalnu, dakle, realizuju i pružaju usluge socijalne zaštite i, dakle, u otežanim uslovima. S obzirom da socijalni radnici rade sa rizičnim kategorijama stanovništva, neophodno je razvijanje svijesti o značaju profesije socijalnog rada. Također, neizbježna je saradnja Centra za socijalni rad i drugih ustanova socijalne zaštite, te uzajamna podrška kako bi zajednički radili na unapređenju socijalne zaštite, poručeno je iz udruženja.